S ciljem povećanja uključenosti romske djece u obrazovni sistem, poboljšanja njihovih školskih postignuća i stvaranja prilika za zapošljavanje, Udruženje Roma Eurorom Tuzla već godinama implementira projekat stipendiranja romskih učenika. Osim stipendije koja se isplaćuje tokom 9 mjeseci, učenicima se obezbjeđuju i mentori i tutori koji prate njihov rad. Učenici imaju mjesečno 80 maraka stipendije plus svaki učenik ima mentora koji ga prati tokom njegovog obrazovanja kao i tutora, odnosno profesora koji mu daje instruktivnu nastavu za njegovo napredovanje. Ove stipendije su uslovne. Svaki učenik ne smije da ima više od 14 neopravdanih časova kao i 3 negativne ocjene na polugodištu. Mi sve radimo da do toga ne dođe, a ukoliko dođe, tada organizujemo zajedničke sastanke s roditeljima, s mentorom, s učenicima i pokušavamo riješiti taj problem. Ovakve prilike podstiču učenike na veći angažman tokom školovanja te daju šansu za nastavak obrazovanja. Već 4 godine stipendiju Euroroma prima učenica Vanesa Ramić, koja već sada razmišlja o upisivanju Fakulteta političkih nauka. Stipendija joj je pomogla za osnovne potrebe, a veliki značaj, kaže Vanesa, imaju programi mentorstva. Pa meni je, na primjer, mentor pomogao baš puno, jer je bio tu baš kad mi je trebalo. Na primjer, ovo sad vrijeme kad je bila ova korona i kad je bilo čitavo ovo stanje, baš je bio tu ne samo za taj predmet, već i za ostale predmete. Nermina Mujić završila je srednju mješovitu školu i bivša je stipendistica Euroroma. Imala je veliku pomoć tokom školovanja, a nada se da će podršku imati i pri pronalasku posla. Bila sam stipendista Euroroma koji su pomogli mi oko mjesečne karte jer ja živim na Kiseljaku. Sam morala plaćati mjesečnu. Pomoć njih sam imala mentore i tutore koji su pomogli mi oko nastave jer sam imala problema sa matematikom i sa engleskom. I sad sam to savladala i želim se zahvaliti što su mi pomogli oko toga. Glavni financijer projekta, Romski obrazovni fond, nastao je s ciljem smanjenja razlike u obrazovnim rezultatima između romske i neromske populacije, odnosno stvaranje uslova gdje će romska djeca imati iste mogućnosti za obrazovanje kao i ostala djeca. Na ovaj način pokušavamo, znači, da obuhvatimo sve. Od predškolskog obrazovanja, preko svih nivoa obrazovanja do samog zapošljavanja, što nam jeste krajnji cilj, da se mladi Romi i Romkinje nakon svog obrazovanja zaposle i na taj način pomognu svojim porodicama da žive kvalitetno, da žive životom dostojnim čovjeka. Podršku projektu dalo je i Ministarstvo obrazovanja i nauke Tuzlanskog kantona. Prema njihovim podacima, stopa prilaza romske djece iz osnovnog u srednjoškolsko obrazovanje ove godine bila je 100%. Iz Euroroma se nadaju da će ovakvim aktivnostima nastaviti pružati podršku učenicima u nastavku njihovog obrazovanja.